idete i zapravo koja je ovdje vaša funkcija? Pa, zovem se Emanuel Šindija, idem u četvrti B razred i vode unesijam zapisnike za utakmice i dočekivam delegate. Što zapravo znači voditi i dočekivati delegate u jednom nogometnom klubu kad vide jednog dječaka od 10 godina? Pa to je za mene posebna stvar na dan utakmice, a najviše volim dočekivati delegate i suce.